Sastanak rukovodstva opštine i komunalnog preduzeća Park iza zatvorenih vrata. Kažu, radi se o redovnom sastanku, sastaju se još od januara, pokušavajući da riješe probleme stare 10-15 godina, ne poslednjih mjesec-dva. Ono što trenutno u javnosti postoji jeste pritisak određene grupe ljudi, ali više s ciljem predizborne kampanje nego bilo čega drugog. Ovo je problem koji se pravio zadnjih 20 godina i ono što sa sigurnošću mogu reći jeste da ova vlast nije napravila nijednog problema u komunalnom preduzeću koji se trenutno dole manifestuje. Kažu, opredijelili su se da rješavaju stvar po prioritetima, prvo za hitnu službu pa za vatrogasce, a onda i nabavka vozila za KP Park jer postojeća ne valjaju. Ono što moram napomenuti jeste da je prethodna vlast prije nekih 3 godine nabavila, odnosno podigla kredit i za 174.000 maraka nabavila 2 vozila koja danas nisu u funkciji, jedno nije uopšte, a jedno je samo povremeno. Od prošle godine stigle i rate kredita koje komunalno preduzeće plaća upravo za ta vozila, a vozila nisu u funkciji i evo gubitak preduzeća u prošloj godini je bio taman toliki kolike su bile rate kredita. Tomaš napominje da je park od 2013. u gubitku iz godine u godinu, prvo 100, potom 2016. 500.000 maraka. Tvrdi da će nakon analize sa mogućim rješenjima na skupštinu pred odbornike možda čak i do kraja mjeseca. U komunalnom preduzeću park nije dovoljno samo da se nabave nova vozila, nego je neophodno da se izvrši jedna potpuna reorganizacija posla i u smislu ljudskih kapaciteta, ali i u smislu organizacije samog posla, jer zaista, kažem, zadnjih 20 godina su se pravili problemi koji se samo parcijalno rješavali. I konkretno kao načelnik opštine izaći na skupštinu? Prije svega sa predlogom reorganizacije firme, ali s druge strane i sa predlogom kako će opština obezbijeti sredstva da se nabavi mehanizacija za ovu firmu. Na osnovu analize iz preduzeća, na koji način će se vršiti odvoz smeća u narednom periodu, on će procijeniti koja je to mehanizacija, predložiti nama i na osnovu toga mi ćemo odlučiti iz kojih izvora. Jedna od opcija je osnivanje nove firme. Tvrdi da prodaja parka to nije. Ukoliko postoji više varijanti, jedan od modela jeste i osnivanje nove firme koja neće biti preopterećena s nekim obavezama iz prošlosti, ali evo, nakon ovih analiza koje dobijemo. Prodaja preduzeća nije uopšte jedna od opcija i kazat ću vam sljedeće da je moj advokat pripremio prijavu protiv ljudi koji su takve informacije iznosili da je to cilj ove vlasti, jer to nije cilj ove vlasti, ova vlast ne rasprodaje bilo šta. I u komunalnom i opštini kažu da su problemi iz ljetnih mjeseci ublaženi, te da stvar nije toliko vanredna i hitna, iako bitna društvena tematika, problem sa odvozom smeća će na skupštinu u redovnoj, ne u posebnoj sjednici. Ono što je najbitnije, u interesu građana opštine Prnjara, u interesu zdravlja stanovništva, kvaliteta usluga, taj problem je privremeno ublažen. Nema više te pojave. Na nama je da to rešavamo mi ovim putem i ovim postupkom, jer da bi se problem dugoročno riješio, potrebne su ne samo sjednice skupštine u kojoj se ovaj problem politizovao, nego se mora ići sa konkretnim prijedlozima i mjerama. Mislim da ćemo to na redovnoj sjednici raditi. U parku se izvinjavaju korisnicima objašnjavajući da su u julu imali veći priliv smeća, ali i kvarove na 3 vozila. Na kraju mjeseca prevezu sav ponuđeni ovaj komunalni otpad. Ide oko 610 tona u 93 obrta, u 93 vožnje. Razumijete? I maksimalno kašnjenje je bilo u roku samo u 3 dana, negdje po 12 sati. Stepen naplativosti od korisnika usluga je oko 79%, veoma moguće je da će tražiti povećanje cijene usluge. Koliko bi trebalo povećati tu cijenu pa da komunalno preduzeće može normalno da obavlja? Ne, nakon završene analize, znači prijedlog biti u koja je taj procenat da se poveća cijena. Na problematici parka rade, kaže Novarlić, već 1,5 godinu. Međutim, vrijeme za odgovore i u parku i u opštini kupuju opravdanjem da čekaju završetak sveobuhvatne analize, pa dok ona ne bude gotova, ostali smo uskraćeni za odgovor da li će, primjera radi, vozila za odvoz smeća biti kupovana iz prikupljenih sredstava parka ili kreditnim zaduženjem.